Pokušaj Vašingtona da uključi Ukrajinu u NATO nakon raspada Sovjetskog saveza nisu bili pametni, izjavio je bivši američki državni sekretar Henry Kissinger, govoreći pred Savetom za spoljne odnose u nestranačkom američkom istraživačkom centru. Kissinger je tvrdio da je Vašington pokušao da uključi sve bivše članice Sovjetskog bloka pod svoj kišobran nakon pada Berlinskog zida i da je ceo region između centra Evrope i ruske granice postao otvoren za restrukturiranje. Sa ruske tačke gledišta, Sjedinjene Države su tada pokušale da integrišu ceo ovaj region, bez izuzetka u jedan strateški sistem koji predvodi Amerika, rekao je on dodajući da je ovaj razvoj u suštini uklonio ruski istorijski bezbednosni pojas. Kissinger je tako naglasio da nije bila mudra američka politika pokušavati da uključi Ukrajinu u NATO. On, međutim, ne veruje da to opravdava pokušaje ruskog predsjednika Vladimira Putina da iznenadnim napadom ponovo uključi Ukrajinu pod sferu uticaja Moskve. Kissinger je rekao da ne zna da li je moguće postići mir sa ruskim liderom, ali je naglasio da Zapad mora da traži model koji garantuje Ukrajini slobodu i drži zemlju u sklopu evropskog sistema. Šta više, Kissinger je ocenio da je Rusija na neki način već izgubila rat, već je njena sposobnost da preti Evropi konvencionalnim napadima, u kojima je uživala decenijama ili čak vekovima, sada je očigledno prevaziđena. Uprkos tome, bivši državni sekretar je signalizirao da Zapad i Rusija pre ili kasnije moraju da se uključe u dijalog. Neki dijalog, možda na nezvaničnom nivou, možda na istraživački način, je veoma važan, ponovio je on i dodao da je u nuklearnom okruženju takav ishod poželjniji od odluke na ratištu.